Posle izuzetno toplog januara koji je praktično odložio početak prave zimske sezone na našoj najvećoj planini, februar će prema najavama meteorologa biti pravi zimski mesec. Ljubitelji skijanja i zimskih sportova imaju razloga da se raduju u februaru, pogotovo što su u Šumadija sajmu vizionarski još početkom godine odlučili da u februaru izbace hit ponudu za dečje odmaralište sa izuzetno popularnim cenama. Takođe, ove godine odstupaju od pravila pa skijašima izlaze u susret sa vikend aranžmanima. U februaru su posebne cene. Hit ponuda od 1500 do 1850 dinara, pun pansion dnevno u Kragujevačkom odmaralištu za dvokrevetne, trokrevetne, četvorokrevetne sobe. I ono što je još jako važno, mi smo za februar, sad za ovaj prvi vikend, od 31. januara i od 7. februara pripremili skijaške vikende. Dakle, pošto su naše smene 7 dana, petak na petak, mi omogućavamo i onima koji ne mogu da izdvoje 7 dana u ovo vreme da borave na Kopaoniku, da u našem odmaralištu borave i skijaju na prirodnom snegu u okviru skijaškog vikenda. Smeštajni kapaciteti odmarališta na Kopaoniku su oko 250 ležajeva. Iako tokom januara nije bilo snega, odmaralište je bilo popunjeno, a nema sumnje da će zbog atraktivne ponude tako biti i tokom februara. Februarska akcija važiće i tokom prve nedelje marta, posle čega će cene biti vraćene na raniji nivo. U Šumadija sajmu ističu da se trenutne cene odnose na odrasle osobe, a da deca do 15 godina imaju popust.